Šansu za zapošljavanje mladih do 30 godina starosti i ove godine pruža nacionalni program Moja prva plata, koji zajednički realizuju Vlada Republike Srbije i Nacionalna služba za zapošljavanje. Program počinje danas, prvom od četiri faze koja podrazumeva prijavu poslodavaca. Od 22.8. do 22.9. kreće prijavljivanje poslodavaca. Od 3. oktobra do 31. oktobra je prijavljivanje nezaposlenih lica. Tokom novembra meseca, prvih 15 dana je parivanje poslodavaca i nezaposlenih lica u privatnom sektoru, a u drugoj polovini novembra parivanje u javnom sektoru. Nakon toga i objavljivanja konačnih rang lista u decembru mesecu je potpisivanje trojnih ugovora između Nacionalne službe zapošljavanja, kandidata i poslodavca. U odnosu na prethodne dve godine povećana je novčana naknada za lica koja potpišu ugovore o prvom zapošljavanju. Za lica sa srednjim nivom kvalifikacija 25.000 mesečno, a za lica sa sedmim nivom kvalifikacija 30.000 i kao i ranijih godina 9 meseci traje projekat Moja prva plata. I ove godine obezbeđena su sredstva za zapošljavanje 10.000 mladih na nivou cele države. U prethodne dve godine je preko 17.000 na nivou cele Republike. Na teritoriji filijale Niš je bilo blizu 1.500 lica koja su prošla ova prva dva ciklusa. Preko 10.000 poslodavaca je prethodne dve godine se prijavilo, znači i omogućilo mladim ljudima starosti do 30 godina da volontiraju i da stiču praktična znanja u svojim kompanijama. Prema poslednjoj anketi koju je sprovela Nacionalna služba za zapošljavanje, oko 42% polaznika iz prvog ciklusa ostali su kod poslodavaca u stalnom radnom odnosu. O uslovima konkursa svi zainteresovani se mogu informisati preko sajta Moja prva plata. Posle prvog upisnog roka na 14 fakulteta Univerziteta u Nišu ostalo je još 1400 slobodnih mesta za brucoše. Interesovanje budućih akademaca se nije bitno promenilo ni ove godine, tako da su skoro sva slobodna mesta na Građevinsko-arhitektonskom, Filozofskom i Fakultetu umetnosti popunjena u prvom upisnom roku. Najviše mesta ima na Prirodno-matematičkom fakultetu, negde preko 200, na više studijskih programa koje oni imaju. Zatim imamo na Tehnološkom fakultetu 120-60, otprilike upisano polovina, na Pedagoškom fakultetu u Vranju, na Poljoprivrednom fakultetu u Kruševcu i na Fakultetu zaštite na radu. Tu ima najviše mesta. Takođe ima mesta na Mašinskom fakultetu za studijski program mašinsko inženjerstvo, ima mesta za budžet, ima mesta i na studijskom programu inženjerski menadžment. Slobodnih mesta još ima i na Elektronskom fakultetu, a ove godine je presedan da nisu popunjena sva mesta ni na Medicinskom fakultetu, koji je godinama unazad najprivlačniji studentima iz cele zemlje. Radi se o tome da su deca došla sa malo manjim znanjem iz srednjih škola. Oni su imali solidan broj kandidata, ali nisu svi kandidati uspeli da zadovolje na prijemnom ispitu, tako da se nadam da će oni u ovom drugom upisnom roku popuniti ta slobodna mesta. Univerzitet je inače za novu školsku godinu imao 4600 mesta, od toga za budžet 3200 i za samofinansiranje 1400 mesta. Prijave za drugi upisni rok su 1., 2. i 3. septembra, prijemni ispiti su 5., 6. i 7. septembra, a upis će biti završen do 16. septembra. U žiriju drugog festivala diplomskog filma bili su rediteljka Ivana Mladenović, reditelj Boban Rajković, a predsjednik žirije bio je glumac Meto Jovanovski. Imali su težak zadatak da od 7 filmova izaberu 3 najbolja. Zlatnu desetku, prvu nagradu festivala, dobio je reditelj Jovan Dimoski sa Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu za film Krotki. Bronzanu desetku žiri je dodelio Katarini Krstić, diplomcu Univerziteta Sinergije iz Bijeljine za film Ševa. Srebrna desetka otišla u ruke Bojana Radanovića za film Fender u produkciji Akademije dramske umjetnosti iz Zagreba. Prvi festival diplomskog filma održan je 2021.
Ove godine festival je porastao i prerastao granice Srbije, pa su u bioskopu na otvorenom u dvorištu univerziteta prikazani filmovi sa univerziteta Akademije zemalja bivše Jugoslavije. Studentski kulturni centar Niš festival organizuju s podršku Ministarstva prosvete i Ministarstva kulture.